Cilj akcije je pokazati da i u vremenima tranzicije i sve prisutne krize postoje pojedinci, preduzeća i ustanove koji idu u korak sa Evropom i svetom kako bi njihovi uspjesi predstavljali primjer i poticaj drugima. U 20 kategorija, ukoliko se dodeljuje priznanje kapetan Miša Nastasijević, jedina kompanija koja je dobila 3 nagrade jeste Rudarsko-topioničarski basen Bor. Blagoje Spaskovski, generalni direktor ove kompanije, je proglašen za najboljeg privrednika Borskog i Zaječarskog okruga. Topionici i rafineriji Bakra je pripala nagrada za najuspješnije investicije, a kompanija RTB Bor je proglašena za najizvoznika u regionu. Mi smo državni budžet napunili sa blizu 150 miliona dolara, platili struju 160 miliona dolara, kupili naftu za 145 miliona dolara za to vreme i izašli iz tame i čame i pojavili se kao društveno odgovorna firma, ulagali u grad, u ljude. RTB dinar, beli i crni nije uzeo iz budžeta, bi se sve na kreditnoj osnovi gradio i ovo što radi sada, ulagao i uložio 100 miliona eura u rudarstvo, revitalizaciju rudarstva i negde oko 200 miliona eura, u novu topionicu i fabriku sumporne kiseline. Priznanja kapetan Miša Nastasijević dobili su između ostalih i Saša Mirković, predsjednik Skupštine grada Zaječara za ličnost godine, Lidija Nikolić, predstavnik kompanije CS Plus iz Knjaževca je proglašena kao najžena u biznisu, Dejan Tošić, predsjednik regionalne privredne komore Zaječar za doprinos u napređenju privrednog ambijenta Timočkog regiona, najbolja kompanija proglašena je hidroelektrana Đerdap, a Milan Đokić, predsjednik opštine Knjaževac za najboljeg domaćina Zaječarskog i Borskog okruga. Čuli smo puno reči o kapetan Miši. I ja bih samo htio da kažem da je on primjer čovjeka koji je krenuo odakle kreće i opština Knjaževac, odakle je krenula pre neku godinu, pa je postao to što jeste, a i opština Knjaževac postaje ono što želimo da bude. Opština koju svi u Srbiji prepoznaju po inovativnim rešenjima kada su u pitanju mladi, po intenzivnom razvoju poljoprivrede, po intenzivnom razvoju turizma, po preduslovima za razvoj lokalne ekonomije. Nadam se samo da ćemo i svi mi ovdje uvijek imati na umu ono što je kapetan Miša radio i ono po čemu ga svi pamtimo, a to su dela koje je ostavio iza sebe. Nagrada kapetan Miša Nastasijević dodeljuje se za istaknute rezultate u oblastima privrede i javnog života na području Timočke krajine, a nosi ime uglednog preduzetnika, dobrotvora i zadužbinara iz 19. veka, koji je dao veliki doprinos izgradnji moderne srpske države, rečeno je na današnjoj svečanosti, koju su organizovali Media Invent, idejni tvorac akcije i Regionalna privredna komora Zaječar.